Danas u Novom Sadu sunčano tokom celog dana uz najvišu dnevnu temperaturu do 11 stepena Celzijusove skale. Vetar slab, zapadni i severozapadni. Vazdušni pritisak iznad normale, a polje visokog pritiska zadržat će se i narednih nekoliko dana. Noć nad Novim Sadom oblačna i suva. Oblačno vreme zadržat će se i sutra tokom prepodneva, a popodne se očekuje razvedravanje uz sunčane intervale. Sutra jutarnja temperatura 8, najviša dnevna 12 stepeni. Danas u čitavoj Srbiji pre podne pretežno oblačno, na planinama sa snegom. Posle podne razvedravanje, maksimalna temperatura od 8 do 12 stepeni. Sutra u toku jutra u Srbiji u severnim predelima umereno oblačno, u ostalim krajevima maglovito, na jugu sa slabim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano. Sutra minimalna temperatura od minus 1 do 7, maksimalna dnevna od 10 do 15 stepeni. Do kraja nedelje u Srbiji uglavnom pretežno sunčano, ponegde uz umerenu oblačnost. U ponedeljak veoma toplo i vetrovito. Sutrašnje biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj na većinu hroničnih bolesnika. U jutarnjim satima izvestan opre se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima, a u predelima sa maglom astmatičarima. Moguće meteoropatske reakcije su glavobolja i promenljivo raspoloženje. Potrebno je uskladiti odevanje sa očekivanom jutarnjom i maksimalnom dnevnom temperaturom vazduha.